Dignuto je potpuno razumijevanje, odnosno suglasnost da ovaj proces treba biti kontinuiran i gradonačelnik je sa svoje strane izrazio spremnost da naredne godine zapravo posveti upravo rješenju ovog problema. Svjesni smo činjenice da gubici koji su u Republici Hrvatskoj na oko 50% i na razini grada Zagreba jesu doista nešto što ne trebamo tolerirati i upravo zbog toga sam zadovoljan tim djelom sastanka. S druge strane, razgovarali smo o problemu gospodarenja otpadom na razini grada Zagreba. Kao što znate, Ministarstvo gospodarstva državnog razvoja, odnosno Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, partneri svim jedinicama lokalne samouprave u kreiranju učinkovitog sustava gospodarenja otpadom u Republici Hrvatskoj. Kada govorimo o gradu Zagrebu, ja bih rekao da taj odnos mora biti i više nego partnerski, jer grad Zagreb, s obzirom na količinu, s obzirom na kompleksnost ovog sustava u gradu Zagrebu, posebno zanimljiva jedinica lokalne samouprave na ovom ministarstvu.